Novu školsku godinu svi osnovci škole Branko Radičević u Boru otpočeli su sa novim udžbenicima i rančevima koje su zajedničkim zalaganjem obezbedili predstavnici gradske uprave i kineske kompanije Srbija Zijin Mining. Deca će, kako kažu, iz novih knjiga marljivo učiti, a ova donacija im puno znači. Sviđaju mi se udžbenici i rančevi, baš mi je super i što nismo morali da mi plaćamo knjige, baš mi se sviđaju i rančevi i sve. Lepi su udžbenici i mislim da ćemo lepo i da učimo. Zadovoljan sam novim knjigama i rančevima također. Prvi put u školske klupe ove godine u Boru selo je oko 400 prvaka, a novi rančevi i udžbenici obezbeđeni su za preko 3300 đaka. Na njima je, prema rečima direktora i koordinatora rada za sve osnovce, samo jedan zadatak, a to je da se obrazuju i marljivo rade. Ova donacija ima veliki značaj za roditeljske budžete i roditelji su jako srećni što je do realizacije došlo. Također nas raduje ova informacija da će ovaj projekat trajati 5 godina i da se planira njegovo nastavljanje, znači, u nekom narednom periodu. Za nabavku udžbenika i rančeva kompanija Srbija Zijin Mining izdvojila je više od 36 miliona dinara, a kroz plan razvoja obrazovanja pod nazivom Za budućnost nastojaće da doprinese i razvoju Bora i društva u cjelini i u narednim godinama. U saradnji sa gradskom upravom u maju ove godine potpisali smo petogodišnji plan razvoja obrazovanja sa upravom grada, obezbeđujući svim učenicima od 5. do 8. razreda osnovnih škola udžbenike koji su im potrebni u obrazovnim ustanovama i donirali smo svim đacima osnovnih škola u gradu Boru po jednu školsku torbu koju će dobijati nove generacije svake naredne godine. Danas uspešno stavljamo ove torbe i udžbenike u ruke dece kako bismo ih podstakli da bolje napreduju u novom polugodištu. I ovo je pokazatelj kako jedna lokalna samouprava zajedno sa privrednim subjektima mogu da računaju i da razmišljaju o razvoju sistema obrazovanja, ali na isti način da razmišljaju o razvoju celini jednog društva, jer ono što je za nas uvek bitno jeste da deca imaju najbolje uslove za rad kada je u pitanju obrazovanje i moramo biti svesni su ni budućnost razvoja jedne lokalne samouprave. Prilikom današnje posete školi najavljeno je da će rekonstrukcija kompletnog objekta u kojem je smeštena ova, ali i obrazovna ustanova Sveti Sava i specijalna škola Vidovdan, otpočeti narednih dana. I u tu obnovu biće uloženo oko 54 miliona dinara. Što se ulaganja u obrazovanje tiče, projekat nabavke udžbenika za sve osnovce u Boru trajaće narednih 5 godina.